Evropski institut ombudsmana je prestižno udruženje koje čine institucije ombudsmana i pojedinci iz velikog broja evropskih zemalja. Svoju redovnu generalnu skupštinu u vreme pandemije održali su u Novom Sadu i zbog toga što naša zemlja spada među one koje prihvataju sve vakcine protiv COVID virusa. Evropski institut ombudsmana okupio se u Novom Sadu sa idejom da se izabere, dakle, predsjednik udruženja, reizabran je profesor dr. Dragan Milkov iz Novog Sada i potvrđeni su mandati do tadašnjim i do sadašnjim članovima upravnog odbora i generalnom sekretaru dr. Zigeleu iz Austrije. Na generalnoj skupštini učestvovala je i Tatjana Moskalkova, ombudsman Ruske federacije, koja je istakla da je taj institut jedinstven u zaštiti ljudskih prava kao veza između vlasti i društva, naveo je Pavlović. Dan ranije, 2. septembra, učesnici redovne godišnje skupštine imali su prijem u vladi Vojvodine, gde nas je primio predsednik pokrajinske vlade, gospodin Igor Mirović, koji je upravo istakao značaj i ulogu nezavisnih institucija, naglašavajući pri tome posebno značaj pokrajinskog zaštitnika građana ombudsmana. Pokrajinski ombudsman ističe da upravo to što Srbija prihvata sve sertifikate o vakcinisanju bez obzira iz koje zemlje dolaze, predstavlja vid širine humanosti i nediskriminacije koja bi trebala da posluži kao primer drugima. Na ovaj način šaljemo upravo još jednu dodatnu poruku da trebamo u svemu da radimo preventivno, da prihvatamo sve preporuke nadležnih organa, da se ponašamo u skladu sa njima i one nisu vezane samo za epidemiološke mere, one su vezane za sve aktivnosti našeg društva. Zbog toga je i ovaj skup kao i većina drugih skupova ovog ili sličnog tipa upravo poruka građanima i građankama da koristimo mehanizme koje nam stoje na raspolaganju. Evropski institut ombudsmana osnovan je 1988. godine, a sedište mu je u Innsbrucku u Austriji. Udruženje promoviše instituciju ombudsmana koja danas uživa veliki ugled u zaštiti prava građana.